As-sunna an nuhafiz ala al-adhkar. Sunnet je da pazimo i čuvamo zikrove. Nuhafiz ala adhkar as-sabah wal-masa. Da čuvamo i izgovaramo zikrove koji se govore ujutru i navečer. Adhkar adbar as-salawat al-mafruz al-khams. Zikrovi koji se izgovaraju poslije ili na kraju na obaveznih pet namaza. Adh-dhikr 'inda an-nawm. Zikr kod ili prije spavanja. 'Inda dukhul al-manzil. Kod ulaska u kuću. 'Inda al-khuruj. Kod izlaska iz kuće. 'Inda at-ta'am yusammi. Prilikom jedenja hrane izgovara Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa idha nasi yaqul bismillah awwaluhu wa akhiruhu waqt ma yatadhakkar. I ako zaboravi rekne u ime Allaha na početku i na kraju, kada se sjeti. Yahmad Allah 'inda al-faragh. Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala kad je slobodan i na tome. Yaqul du'a al-rukub, du'a as-safar. Govori dovu prilikom jahanja ili ulaska u auto i isto tako prilikom putovanja. Inda al-utas yaqul alhamdulillah. Kada kihne rekne alhamdulillah. Idha sami'a rajul yaqul lahu yarhamuka Allah. Kada čuje čovjeka da kihne i rekne alhamdulillah, rekne mu yarhamuka Allah. Thumma yujibu al-akhar yaqul ahdikum Allah yuslih balakum. Potom ovaj prvi će odgovoriti poznatom dovu. Yufshi as-salam ya'ni yusallim 'ala man 'araf wa 'ala man lam ya'rif. Širi selam, selam je onog koji zna i onoga koga ne zna. Yusallim idha dakhal wa as-salam qabla al-kalam. I kada uniđe na neko mjesto i skup, prvo što radi selam. Yusallim idha kharaj. Isto tako selami kada izlazi. Akmal as-salam 30 daraja as-salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Najpotpunije selam 30 sevapa da doda as-salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fa idha sallam alayna insan bi hadhihi as-sigha naqul wa alaykum as-salam wa rahmatullahi wa barakatuh. I ako nam neko nazove selam na ovaj način, obaveza je da mu vratimo na isti taj stepen. والرجال يصافح الرجال والنساء يصافح النساء. I muškarci se rukuju sa muškarcima, a žene se rukuju sa ženama. ويحرم على الرجل مصاحفه المراه التي يعني من غير المحارم يعني فقط يصافح الام الاخت فقط. Isto tako čovjeku je zabranjeno da rukuje se sa ženom koja nije od njegove bliže rodbine, kao što je majka, sestra, tetka i slično tome. Amma bint al-khala, bint al-amma, mathalan, zawjat al-akh, hada yahrum alayh al-musafaha wa yahrum alayh kadhalik an-nazar laha. A što se tiče amidžišne, tečišne supruge od brata i slično tome, sa njom je zabranjeno da se rukuje, isto tako da u nju gleda. La yahtalit ar-rijal ma'a an-nisa. Muškarci i žene koji su stranci ne miješaju se. Hatta fil kalam indama yukallim ar-rajul al-mar'a la yukallimha illa 'inda al-haja 'inda ad-darura. Isto tako muškarac neće govoriti sa ženom osim u potrebi za time. Al-mar'a laha maqam fil islam. Žena ima veliki stepen u islamu. Wa nahnu نعطيها مقام الذي اعطاها الله سبحانه وتعالى مين يدايم ستيبن اونو كو ستيبن الله سبحانه وتعالى كان في الجاهليه ليس للمراه قيمه وجاهليه تو فريمن بري اسلاما جنا ني ايما نيكا كي فريدنس اصبحت الان هنا لها قيمه في الاسلام من حيث الارث صدا واسلام جنا ايما veliki stepen da nasljeđuje na primjer تبيع تشتري تمتلك da kupuje, prodaje i bude vlasnik. La yujad wallahi kal islam fi al-hifaz ala huquq al-mar'a. I nema kao što islam niko da čuva na prava žene. Na'am. Fala bud an natawassut. Nu'ta al-mar'a haqqaha bima yuwafiq al-shari'a wallahu a'lam. I mora da budemo umjereni u tome i u skladu sa šerijatom, da ne može ni ono od prava što je dao šerijat, Allah najbolje zna.